Evo, dakle, raste mala, mlada Monika. Znači, tačno iz ove usjeka u ovoj stijeni. E, čudo od prirode. Kako ona tu nalazi sve što je treba da preživi u tom usjeku. Nalazim se na Siparu pod Kosmašom i Bališavcem. U poratku sa jutarnje planinarske pješačke ture. Trenutno kroz Sipar pod Kosmašom i Bališavcem.